Čestitajući roditeljima na dobijenim sredstvima, Gojković je ukazala na značaj porodice koja predstavlja važan prioritet pokrajinske vlade. Ona je istakla da je reč o konkursu koji je dao izuzetne rezultate u podsticanju rađanja i afirmaciji pronatalitetne politike, kao i poboljšanju demografske strukture u našoj pokrajini. Zaista mi je iskreno zadovoljstvo da vam se danas obratim i to dvostrukim povodom, od kojih je jedan globalnog karaktera, a drugi od značaja za našu pokrajinu. Prvi razlog je što svet danas obeležava Dan porodice, posvećen najvažnijoj jedinici društva koja je ključna za razvoj ličnosti i osvajanje najvažnijih vrednosti zajednice. Ona pruža ljubav, brigu, identitet i razvoj. Drugi povod jeste javno objavljivanje rezultata konkursa za dodelu bespovratnih sredstava porodicama u kojima se rađa treće ili četvrto dete za rešavanje stambenog pitanja ili za unapređenje uslova stanovanja. Ovaj konkurs pokazao se kao izuzetno korisna mera za ublažavanje i zaustavljanje negativnih demografskih trendova na autonomnoj pokrajini Vojvodine. Njega od 2018. godine realizuje Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju, ravnopravnost polova i do sada su odobrena sredstva za čak 1135 porodica sa troje ili četvoro dece. I ove godine postojalo je veliko interesovanje za učešće na ovom konkursu, o čemu najbolje svedoči podatak da danas potpisujemo ugovor sa čak 189 porodica iz čitave pokrajine. Za ovogodišnji konkurs opredeljeno je 250 miliona dinara. Dame i gospodo, posebno smo zadovoljni činjenicom da je konkurs ove godine i svih ovih prethodnih godina dao izuzetne rezultate u podsticanju rađanja i afirmaciji pronatalitetne politike, kao i poboljšanju demografske strukture u opštinama, u seoskim sredinama i u gradovima. Sve ovo su zaista bitni preduslovi za pokretanje i generalno podizanje kvaliteta života u svakoj lokalnoj zajednici u kojoj živite. Maksimalan iznos koji je porodica mogla da dobije za ove namene je 1,5 milion dinara. Novac će za kupovinu nekretnine iskoristiti 6 porodica, dok će 183 višečlane porodice ovim sredstvima moći da adaptiraju svoju kuću ili stan. Pokrajinska vlada izdvaja sredstva i za pomoć nezaposlenim majkama koje rode treće ili četvrto dete, tokom trajanja porodiljskog odsustva, zatim biomedicinsku potpomognutu oplodnju, kao i za materinski dodatak.